Nakon odlaganja manifestacije Ritam Evrope, koja je trebala biti održana 9. maja, zakazan je novi datum, 2. jun. Koncert je otkazan usled tragičnih događaja koji su se desili početkom maja. Ritam Evrope je koncert kojim Studentski kulturni centar Novi Sad obeležava 9. maj, Dan pobede nad fašizmom i Dan Evrope. Popularan je u Novom Sadu od svog nastanka 2007. godine, a ovo je njihovo 15. izdanje. 2. juna će na Bini u Limanskom parku nastupiti ljubljanski rock band Bogunov, kultni punk band Paraf iz Rijeke, beogradski eksperimentalni rock band Vizelj, alternativni rock band Kanda Kođa i Nebojša iz Beograda i novosadska kantautorka Dojo. Koncert počinje u 19 časova i besplatan je za posetioce.